U nastavku gledajte. Ukleta lutka nas terorizira, ne možemo je se nikako riješiti. Demon iz Dovera, oni koji su ga vidjeli i danas žive u strahu. Bosna i Hercegovina je jedna od kolijevka vampirizma, najpoznatiji vampir bio je Meho iz Glamoča. Nezapamćena misterija. Više od 300 godina nakon suđenja vješticama u uličnoj lampi se pojavilo ovo. Ledi krv u žilama. Pokupili djevojku koja je stopirala, a nakon par trenutaka slijedi užas. Ukleta lutka nas terorizira, ne možemo je se nikako riješiti. Obitelj iz Perua tvrdi da ih 7 godina terorizira lutka. Obitelj Nunez tvrdi da su svjedočili različitim paranormalnim aktivnostima plavokosje lutke imena Sarita. Ivone Nunez, majka 3 djece, kaže kako su lutku dobili na dar od nečaknje koja je u međuvremenu umrla. Obitelj tvrdi da su se čudne stvari dešavale nakon što je nečaknja umrla. Nismo se jednostavno mogli natjerati da se riješimo lutke jer nam je ona jedina uspomena na pokojnu nečaknju, kaže Ivon. Lutka kada se stisne gumb, moli oče naš. Obitelj tvrdi da je lutka nakon smrti djevojke počela moliti sama od sebe, bez da itko pritisne gumb. Tvrdi i da su ju nekoliko puta prije spavanja stavili u jednu kutu doma, ali bi je ujutro našli na stolu, kauču ili nekom drugom mjestu. Tvrde i da se djeca ujutro bude s modricama i ogrebotinama, koje im uvjereni su nanijela opsjednuta lutka. Angi Nunez tvrdi da je nekoliko puta čula neobične zvukove, osjetila neobičnu prisutnost u svojoj sobi i vidjela sjene po mraku. Demon iz Dovera, oni koji su ga vidjeli i danas žive u strahu. Malo je koje stvorenje ostavilo takav trag i takvu buku za sobom u tako malo vremena poput demona iz Dovera. Naime, nepoznati je kriptid viđen samo 3 put unutar 25 sati, pa iako nikome nije učinio ništa nažao, o njemu se i danas raspravlja i govori s velikim strahopoštovanjem. Biće je prvi put viđeno 21. travnja u večernjim satima 1977. godine, a zamijetio ga je Billy Bartlett koji se u društvu dvojice prijatelja vozio cestom u blizini Dovera u Massachusettsu. Bartlettu se ispravla učinilo da su svjetla njegovog automobila obasjala tek psa ili mačku, no kada se bolje zagleda u tu figuru, shvatio je da nikada i ništa slično nije vidio. Bartlett je nadalje kazao da je stvorenje imalo duguljaste mršave ruke te noge tankih prstiju pomoć kojih se prilagođavalo podlozi, pa zaključio da je bilo visoko otprilike 120 cm. Samo 2 sata kasnije je isto biće ugledao i 15-godišnji John Baxter, koji se vraćao kući od svoje djevojke. On je pak najprije pomislio da prema njemu hoda deformirano dijete, pa je za njim potrčao uvjeren da mu treba pomoć. Stvorenje je tek tijekom potjere uspio vidjeti iz blizine, pa ga je opisao identično poput Bartletta, premda nije imao pojma šta je to prvi svjedok te noći vidio i čuo. Treći i posljednji susret je uslijedio večer kasnije, a policiji su prisustva nepoznatoga stvorenja prijavili Abi Brabham i Will Taintor, koji su ga zamijetili kako sjedi uz cestu. Bosna i Hercegovina je jedna od kolijevka vampirizma, najpoznatiji vampir bio je Meho iz Glamoča. Između ostalog bilo je govora o nezaobilaznom grofu Drakuli, a u prilogu je kao jedna od zemalja gdje su zabilježeni prvi slučaj vampirizma spomenuta Bosna i Hercegovina. Prema tvrdnjama autora priloga 1731. godine u mjestu Međeđa, kod Višegrada zabilježen je jedan od najranijih slučajeva vampirizma. Sve je počelo iznenadnom smrću 14 osoba. S obzirom na to da smrtnim slučajevima nije prethodila nikakva bolest, mještani su ih pripisali vampirima. Navodno su u namjeri da se uvjere u svoje tvrdnje nakon nekoliko dana otkopali grobove i u njima pronašli netaknute leševe. U prilogu nisu ponuđeni neki konkretni detalji koji bi potkrijepili ovu priču iz Međeđe, ali su predočeni pisani dokumenti o balkanskim vampirima iz vremena Austro-Ugarske vladavine koji se nalaze u gradskom arhivu u Beču. Prema njihovim izvještajima, koža im je bila roza, a u ustima su otkrili tragove krvi.
Doktori su zabilježili da su leševi izgledali kao da su živjeli poslije smrti. S obzirom na to da liječnici u to vrijeme nisu imali objašnjenja za ono što su vidjeli, došli su do istog zaključka kao i mještani. Te su i u službenom izvještaju podržali tezu da su pokojnici bili žrtve vampira. Čak su i odobrili ritual probadanja mrtvaca glogovim kolcem, što se u to vrijeme smatralo efikasnim lijekom protiv vampira. Nezapamćena misterija. Više od 300 godina nakon suđenja vješticama, u uličnoj lampi se pojavilo ovo. Kada se pažljivo pogleda fotografija, zaista se čini kao da se u uličnoj lampi nalazi lice duha. Boston Globe javlja da je fotografija snimljena u Salemu ispred Michael Ruanovog centra. Nekim ljudima čini se da duh podsjeća na Voldemorta iz Harry Pottera. Drugi su cijelu stvar okrenuli na šalu. A šta vi mislite? Ledi krv u žilama. Pokupili djevojku koja je stopirala, a nakon par trenutaka slijedi užas. Međutim, postoji priča o 3 ljudi koji se vozaju kolima i doživljavaju saobraćajku. Nisu udarili ni u šta, već su se samo isprevrtali bez nekog razumnog objašnjenja. Detalj koji je bitan, a desio se prije nesreće, je da su oni povezli djevojku koja je sama stajala pored puta. Ispostavilo se da je ta djevojka upravo Tereza. Nakon nesreće tamošnje policije vlasti su pronašle camcorder. Pogledali su snimak koji je trajao nekih 15 minuta i u kojem se vidi šta se u stvari desilo te večeri. Priča se da su ljudi koji su ga pogledali bili toliko preplašeni da su ga uništili istog trenutka. Još jednom vas upozoravamo da sadržaj koji ćete vidjeti može da bude vrlo uznemirujući. Tânia, se ficarmos aqui perdidos, ficamos sem gota, é lindo. Pá, eu tenho a sensação que já passaste por aqui. Quem Eu tenho quase a certeza, percebes? é que te manda, quem é que te manda a ti acreditar em bruxas, ó Tânia, por amor de Deus? Eu até nem acredito nessas merdas, desculpa lá. Então qual é o stress? Ela está aqui sozinha. Estás parvo, o quê? Continua, Tá Tiago. bem, ela está aqui sozinha num Epá, eu coisa, digo um que eu bocado tenho a ver estranho com aqui. isso. Ouve lá. Para, deixa vir, sabes já que pode ser ajeitosa. Não sei porquê. Deixa andar. Boa noite. Olá, Boa noite. para onde é que vais? Onde é que vais? Está bem, pode vir? O carro é teu? Não há problema nenhum. Ah, siga. Então, estás bem? Da Sintra. Eu fico já ali à frente. Ok. Vamos. Então vai. Então, o que estás aqui a fazer estas horas, pá? O que estás aqui a fazer estas horas? Ela pode ficar um bocado incomodada com a câmara ou David. Diga lá isso. Está melhor desligar esta merda. Então, mas aconteceu alguma coisa? Como é que te chamas? Não sei nem se foi o teu nome. Teresa. Aconteceu alguma coisa lá atrás? Estás com essa merda ligada outra vez, não estás? Pá, David, Liga lá isso. mas tens a certeza que estás bem? Não queres beber nada? Há ali água? Hã? Há ali água, queres beber alguma coisa? Está tudo bem? Quero ficar escutando. Sou eu a tentar perceber o que é que se passa. Tem razão. Diz-me lá o que é que queres que eu veja? É assim então. Aqui. Estão a ver ali? Sim. Ali ao fundo. Foi ali que eu tive um acidente e morri.